večer, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Lice nacije. Moj vaš večerašnji gost, gospodin Damir Bećirović, šef kluba poslanika Demokratske fronte u predsjedničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Gospodine Bećirović, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala vam na pozivu i pozdrav za vaše gledate. Gospodine Bećiroviću, dosta zanimljivi stvari desilo se evo, u, u, u posljednjih dana kada govorimo i o radu parlamenta Bosne i Hercegovine, kada govorimo i o radu pravosudnih institucija. Mene a, prvo interesuje kako vi komentarišite a, jednu od najaktualnijih tema posljednje vrijeme, to je hapšenje lidera SBB-a, gospodina Fahrudna Radončića. Ja sam već ranije rekao imam svoj stav koliko god se ne slagali sa onim u nekim dijelovima što radi pravosuđe u Bosni i Hercegovini, tužilaštvo i sudstvo, o, jednostavno trebamo pustiti ljude da rade svoj posao, da rade po zakonu, da rade pustao ove zemlje svaki pritisak, vjerujte mi, da samo stvara još goru situaciju, znači, jer meni ovo sve izgleda kao neko upravdanje. Ako ne postoji nikakav problem, onda pustite da ljudi rade svoj posao i da završi. Svijet smo mi da postoji svega i da su moguće i politički montirani procesi, da je moguće uticaj na sudstvo pravosuđe, da postoje ljudi koji rade direktno, evo, možemo krenuti od Ustavnog suda BH koji dolaze iz političkih stranaka, nebitno da li se tu radi o federaciji ili Republike Srpskoj, ali jednostavno, nakon onoga što smo čuli, evo i moje lično mišljenje i svih onih transkripta koji su izašli iz svega, Očigledno je da pomen nešto ima, ali treba pustiti sud tužiteljstva Bosne i Hercegovine da radi svoj posao. Ali interesantno kada a, a, u, u tužilaštvu ili u sudu Bosne i Hercegovine završi neko od političkih subjekata sa cene Bosne i Hercegovine, a, odmah se govori o tim politički montiranim procesom. Mi smo imali zlakve situacije i u, i u prošlosti. A, međutim, može se u jednom trenutku uopšte razgraničiti ta priča i reći da taj proces jeste bio politički montiran, a u drugoj situaciji nije. Pogotovo što je sve složeno, što govorimo i o kolicornim partnerima i o govorimo o, o raznim situacijama koji su potpuno isprepletene u pravosudnom sistemu. Očigledno je da u Bosni i Hercegovini to nije moguće, jer ovdje svi, su, svi se mogu hapsiti i istraživati osim političara. Tu je logika BH političara koja ne, nije nastala preko noći. Nastaje tokom ovih 20 i više 25 godina jer jednostavno ti ljudi su kroz pravljenje ovakvog sistema, kroz pravljenje ovakve situacije uopšte u Bosni i Hercegovini kompletnoj, naučili da su nedodirljivi i onda imate ovakvu situaciju da kada bilo koji političar bude uhapšen, da se odmah od toga pravi politički procesi, montirani procesi, umjesto da se ti ljudi istražuju bilo koje, evo ja krećem prvo, od sebe ne smatram sebe nekim političarom, ne znam nija, ja jer dolazi i imam neke drugačije svjet nazore, ali jednostavno puste ljudi da rade svoj posao. Poličar su, po mom mišljenju, političari, državni službenici na svim nivoima, su prvi koji bi trebali biti na udaru i tužilaštva i sudstva sa svih nivoa. Jer ko, zašto bi neko od građana poštovao i ovu državu, entitete, ne pitao o čemu govorimo sada, kada vidi ovako ponašanje političara. Ovdje u ovoj zemlji ispaštaju očigledno oni ljudi koji odu u šumu pa ukradu, ne znam, dva metra drva i dobije zatvorsku kaznu, a iako vidimo ogromnu razliku, diskrepanciju u imovini naših političkih lidera i onome što oni zarađuju na papiru, to, nije, to niko ne istražuje. Po meni postoji mogućnosti tu da se uvede provjera imovine političara i nakon mandata, ne samo za vrijeme mandata, trajanja mandata, nego i nakon isteka ili jednostavno uvijest sistem koji imamo u Sjedinjenim američkim državama, ne da sud dokazuje odakle vam imovina, nego da vi dokažete odakle vam ta imovina. Ali to moraju biti sad zakonska rješenja koja se... Normalno moraju zakonska koja rješenja. Koja praktično ne izbog... postoji u, u ne Bosni Ne postoji, Hedzina. očigledno sa ovim garanturama koje imamo, nebitno odakle dolaze u federaciji iz, iz Republike Srpske, do tih rješenja očigledno neće nikada doći. Pa, to postoje jedinstvena saglasnost. Pa oko tih stvari očigledno kod njih postoji saglasnost. Mm -hmm. A je dobro. Kome sad, gospodine Bićiroviću, od prilike možemo li tako reći da nekome odgovara ova situacija a, koja je proizašla iz slučaja, odnosno predmeta <coughs> gospodina Radončića i njegovog hapšenja. A, imali smo, ovaj, a, nije održano ni sjednica Parlamenta Federacije Nijako Bosne i Hercegovine, iako je zakazana, da. Kome možda najviše odgovara ovakva situacija? Pa sto ja mogu reći kome ne odgovara. Ono sada kome, ne vjerujem da bilo kome odgovara, jer ne vjerujem i sa ovim što radi SVB da ovo definitivno ni njima ne odgovara. Međutim, kad govorimo o blokadi institucija, znači zakonodavne izvršne vlasti, jer nisu održane sjednice parlamenta, ta, vlade i federacije, imali smo čak situaciju da, iako nam prije te sankcije od Evropske energetske zajednice, ministar koji dolazi iz SBB-a u vladi federacije, ministar energetike, industrije i rudarstva, nije otišao u Beć na toliko željni sastanak, znači gdje bi trebali da dogovorimo, da izbjegnemo sankcije, čovjek nije otišao tamo. Tu je potpuna neodgovornost prema građanima i prema ovoj državi. Vi se možete deklarativno zaklinjati za bilo koga, bilo koji cilj, bilo šta, ali jednostavno ako ste postavljeni tu, ako ste izabrani od građana, trebate raditi za te građane i za ovu državu. Po meni ovakva situacija nikome ne odgovara definitivno i po mom mišljenju opet ućemo, bez obzira kako se završi sve sa gospodnom Radovićićem, mm. niko ne govori ni da je kriv, ni Naravno. da nije kriv normalno, dok se ne završi taj proces, ali ćemo ulaziti u sve veće krize, nebitno po mom mišljenju, i u Republike mm -hmm. Srpskoj i u federaciji. Mm -hmm. O toj krizi malo ćemo posljedno. Mene još uvijek interesuje, a... Ka, govorilo se o političkom pritisku na a, rad pravosuđa a, u Bosni i Hercegovine. Da li postoji određena doza političkog pritiska i nakon svega ovoga što se je dešavalo nakon hapšenja gospodina Radončića? To vas pitam u kontekstu onoga od izjava koji su dolazile upravo iz rade predsjedništva Bosne i Hercegovine mm. ili nakon oh. sastanaka SDA i SBB-a ili ove, mm. nakon o, pojedinih članova predsjedništva koji su izjavili da će se upravo, a, a, ukoliko padne predmet, je li ovaj predmet Radončić, da li će to biti krah pravosuđa Bosne i Hercegovine? Po meni ono što smo vidjeli sa onog sa u prijesništu, da je to neviđeno u normalnim državama sa normalnim demokratskim sistemom. Da ljudi koji čine jednu polugu vlasti, znači jedan stup vlasti, najviši dio izvršne vlasti, na onaj način utiču, pokušavaju uticati na zakonodavnu vlast. Po meni ono se nije smjelo nikada dogoditi. U normalnim državama nakon onakvih izjava ti ljudi bi trebali otići sa tih funkcija. Kako vi možete očekivati nakon onoga što su pričali i gospodin Zedbegović i gospodin Čović, pa i potpredsjednik SBB-a gospodin Đon Lagić, ovaj, da bilo ko ima bilo kakav respekt i prema njima samima zbog njihovih izjava, a i prema sudstvu i tužiteljstvu Bosne i Hercegovine i na nižim mm. nivoima. Ne moramo pričati samo o sudu i tužiteljstvu BiH. Jer jednostavno, kada onakve izeve dolaze od ljudi koji su izabrani direktno od građana ove zemlje, onda očigledno ne postoji sistem ili ne postoji dovoljno uređen sistem. E mi uh, samo u Bosni i Hercegovini govorimo o tim nekim uh, prirodnim koalicijama koje postoji ili ne postoje, ali ovda. Uh, koliko je upitna sada koalicija SDA-SBB? Mi smo čuli sa jedne i s druge strane u jednom trenutku na početku da je upitna koalicija i da je dobro potrašena, s druge strane da se ne napušta uh, ta koalicija. Uh, Koliko je to ravnopravno prema građanima Bosne i Hercegovine? Znamo sve što se dešavalo u predizbornim kampanjama, a koji su teške riječi i optušbe padale, no. a, jednih naprama drugih. A, koliko takva koalicija, bila ona prirodna ili ne, zaista može obstati? Pa pazite, bilo koja koalicija u Bosni i Hercegovini, kada bi pogledali šta govori svaki od lidera političkih stranaka, nije prirodna. Ovo što sada imamo u federaciji, održat ćemo se te koalicije sbb i SDA, ja mislim da su dva politička lidera, ovdje mislim prvenstveno na gospodina Izadvigovića, gospodina Radončića, osuđeni jedni na druge. Pitanje je sada da li su njihove stranke osuđene na tu koaliciju i šta će se tu događati još. Vidimo pogotovo u federaciji i u parlamentu federacije i u vladi federacije da oni na svaki način pokušavaju da održe taj dio jer je već došlo do određenih imenovanja u javnim mm -hmm. preduzećima u federaciji Bosne i Hercegovine. Iako vidimo opet na državnom nivou da se licitira već dugo se licitira sa imenom i ministra za promet komunikaciju i zamjenika ministra odbrane, što je potpuno nepotrebno. Jer jednostavno, koliko želite funkcionalnu vladu koja želi da ispuni sve one zadate ciljeve, evo recimo iz ekspozea premijera Zvizdića iz famozne reformske agende koji smo dobili, onda u ovom ministarstvu, ministarstvu prometa i komunikacija, pod hitno morate imati nekoga ko će raditi, jer sada po mojom mišljenju tim ministarstvom rukovode je totalno nekompetentni ljudi, i ljudi koji uopšte ne imaju veze sa onim što se događa uh -huh. u tom ministarstvu. Možda se, čak se govorilo o određenoj krizi koja može nastupiti u federaciji. Možemo mi govoriti ovdje o parlamentu krizi ili o, uopšte o parlamentarnoj većini u Bosni i Hercegovini? Pa vidjeli smo da. i gospodin Bosić je dao određene izjave koje uh -huh. ide u tom pravcu. Očigledno je da kriza postoji. Normalno da stranke koalicije pokušavaju to da izglede na svaki mogući način i jednostavno i mi, evo, kao i demokratska fronta, ne treba nam nikakva kriza jednostavno želimo da ova država radi da funkcioniše i zakonodavno je izvršna vlast. Koliko će građane Bosne i Hercegovine mogu da budu strpljivi? Da čekamo sada mjesec dana koliko određen pritvor gospodinu Radončiću? Pa da vidimo će li biti sjednica parlamenta ili federacije Bosne i Hercegovine, šta će se dešavati na državnom ono nivou? Tih sjednica će biti, evo, ja vam mogu reći ono što, sam, što ja znam očigledno da će se ići za sljedeću sjednicu parlamentarne skupštine, predstavničku dama parlamentarne skupštine u Bosni i Hercegovini koja se treba održati 16.2. da će se ići sa imenovanjem ministra mm -hmm. prometa i komunikacija ee, Saveza bolju u budućnosti dalje stoji kod toga da je njihov kandidat Bakir Bašić normalno ja lično prvo a onda i stranački ne, ne mogu podržati nekoga ko se nalazi u pritvoru kada vidite sve što se događa šta, kada čitate a pogotovo sa stručne strane da pričamo o čovjeku koji nema nikakve dodirne tačke sa ministarstvom prometa i komunikacija. Ali oč... i stranka s demokratske akcije, premijer Zvizić je već to najavio da će već poslati to na Komisiju za izbor i imenovanje pred parlamentarno, pred uh -huh. 16. februara. Uh -huh. I što je onda rješenje? Vi ste, čini mi se, i zajedno sa SDP-om, u jednom trenutnom trenutku zatražili raspisivanje vanrednih izbora. Je li to jedino realno rješenje u ovakvoj situaciji? Pa to je ono što mi vidimo nešto, kao rješenje. I mislim da bi možda nešto donijelo, da bi došlo do neke promjene? Pa vidjeli smo kako se kod nas događa. Evo, kada uzmete svi priče o tome, ja mislim da bi pojedine stranke ovdje, prvenstveno mislim na stranku demokratske akcije, dobila još više glasova, ukoliko je bilo raspisani vanredni izbor. Ali jednostavno u demokratskim sistema, kada imate ovakve krize vlasti na svim nivoima, evo uzmemo, izuzmemo vladu Republike Srpske koja evo, je ukoliko toliko, recimo, koherentna, koja radi, e, jedino rješenje je raspisivanje vanrednih izbora. I da vidimo opet, nebitno, ko će tu dobiti, koliko će dobiti glasova, ali to su ljudi kojima daje povjerenje onaj dio građana Bosne i Hercegovine koji izlazi na izbore. Meni je žao što mi uvijek imamo relativno nizak procenat ljudi koji izlaze na glasanje, na izbore, bilo da se radi o općim, bilo da se radi o lokalnim izborima i to je definitivno jedan od problema, ali to je to što dobijemo nakon Mi imamo izbora. više problema. Ima. Više puta se pozivalo u Bosni i Hercegovini, ovaj, pa i u entitetu Republici Srpskoj, na raspisivanje vanrednih izbora. To je no. demokratsko pravo koje no. ne poznajemo u Bosni i Hercegovini, ne poznaje ga Ustav kao takav. Ne Koliko ga... smo mi Koliko mi uopšte možemo govoriti o vandarnim izborima, nemo tog dovoljnog vremena. To se govorilo i prošle godine, pa se govorilo nema dovoljno vremena. Pa evo sad i ove godine, ali nema se dovoljno vremena za, za izmenu jeli, pa, izbornog zakona. Pa neke zamora. mogućnosti, postoje zakonske. Koliko znam da je predsjednik Republike Srpske može raspustiti Narodno skupštvo Republike Srpske. To isto može uraditi predsjednik federacije, raspustiti, mm -hmm. znači parlament federacije Bosne i Hercegovine. Ono što je moguće na državnom nivou je jedino da se sam raspusti Dom naroda. Mislite da. da je to moguće? To Mislim. nije moguće, definitivno ovakvim pa odnosima im. koji imamo nije moguće i neće biti moguće još dugi niz godina. Ne postoji ispremnost mm -hmm. da se izborni zakon Ustav Bosne i Hercegovine mijenja u tom pravcu da se omogući institut vanrednih izbora. Ovdje imamo neke druge tendencije, ali oko čega se opet, jer Demokratska fronta ne učestvuje u toj radnoj grupi koja se bavi izmenama, mm -hmm. interesornoj radnoj grupi koja se bavi izmjenama izbornog zakona, Sada vidimo da se i ovi sami, znači ona je stranke, predstavnici strana kako je na poziciji, nisu mogle usaglasiti ni oko tih promjena. Tako da je očigledno da ćemo sada već 99% da će se održati lokalni izbori u Bosni i Hercegovini, a nakon toga vidjet ćemo šta će biti sa spajanjem, kojih izbora vidjet ćemo, da li će biti tih famoznih megakantona u federaciji. Da, da, najavljivalo se, najavljivalo se mnogo toga. A kada ste malo prije rekli, uh, mislite da bi ipak SDA dobio većinu glasova? Zašto to mislite, nakon ove situacije? Pa pazite, kada uzmete analizu uh, prošlih izbora, opštih izbora 2014. godine, SDA je 2010. kada SDP bio pobjednik na opštim izborima, za razgod tih izbora dobila samo, čini mi se, 26.000 glasova više. Tako da imate pored svega što SDA radi, SDA jednostavno ima najkoherentnije biračko tijelo. I ovdje treba biti iskren, pa imate islamsku vjersku zajednicu koja pomaže u to biračkog tijela. Ljudi koji izlaze na izbore, uglavnom su birači, većinom su birači stranke demokratske akcije. Znači ono što se dogodilo kada pričamo o SDP-u i DF-u. Je jednostavno, po broju glasova vidite da nema demokratska fronta, nije je dobila jednostavno samo glasova SDP-a. Nije tu bilo priljevanja, jer onaj dio koji nedostaje SDP-u za razliku 2010. otišao je prema SBB-u i prema demokratskoj fronti. SDA ima jednostavno 20 godina su gradili tu strukturu koja je utemeljena po meni i na kriminalu i na nepotizmu, na... Znači, mi, mi mi znači. realno priznajemo da mi možemo ovdje izlagati ekonomske programe i brojne programe stranbe i tako i dalje. Da, još uvijek relevantno nešto. Ali do... možda relevantno šta će izborne kampanji SDA reći protiv VeZB-a, pretežno su i na osnovu i toga da dobijali većmo glasove u na prethodnim izborima, da, da se razumijemo. Da. I to, ali i pitanje šta dolazi iz Republike Srpske. Uh -huh. Jer znamo da i... Prebacivanje loptica. Prebacivanje loptica uvijek je uh -huh. Milorad Dodik je uvijek uh -huh. bio spreman i bio siguran da će naći partnera i u federaciji s kojim će se moći prepucavati jer to je ono što je njemu uvijek odgovaralo. Znači, Sad su drugi partneri za prepucavanje ono, činim se uvijek gospodine Miširoviću. Ali iz Republike Srpske. Ali o tome ćemo poslije. Zašto ste protiv predloga zakona o Ustavnom sludu Bosne i Hercegovine i izmeni krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Ovo mi smo rekli da ne postoje još uvijek, e, nije moguće ići u tu promjenu tog zakona jer imamo ustavne ograničenja, imamo kada je moguće mijenjati te sudije, jednostavno mi smo na, na fond toga znači da se jednostavno poštuju odluke Ustavnog suda. Ne radite tu samo o ovoj odluci, znamo o uh -huh. čemu pričate, ali postoje odluke uh -huh. koje se ne poštuju i u federaciji. Da, dakle, to preko brojti, 90 odluka Ustavnog suda koje se... 63 su otprilike koje nisu izvršene i to je problem. Uh -huh. Znači, jednost, ovdje ne postoji nikakva odgovornost političara ni prema odlukama Ustavnog suda, ni prema zakonima ove države, jer ima, imali ste situaciju banalnu u federaciji da se jedan zakon usklađuje sa uredbom koju je donijela vlada. I onda se pokazalo, normalno, da je to neustavno i da nije moguće. Isto tako i ovdje. A kako komentaršite odluku Ustavnog suda kada je riječ o danu Republike Srpske? Postle, ja sad opet mogu reći da odluke Ustavnog suda se ne komentaršu, nego se provode. Mm. To je, ja znam, po mojom Al mišljenju... Ali se ne provode? Više se komentarišu. Pa normalno. Ta odluka je po meni došla u pogrešno vrijeme. Mm. Već dugo sve to traje i ta odluka je objavljena u pogrešno vrijeme. Ali jednostavno, te odluke treba provoditi razumijem mm. i ono što se događa i u Republike Srpskoj, ali isto tako razumijem i ovo mm. u federaciji, imam stav koji dolazi iz federacije. Mm -hmm. no, a no, dobro, da li na, nama, gospodine Bećirović, evo mene interesuje, vaš, možda i vaš lični stav ili no. kao stav demokratske fronte, da li nama u, u Bosni i Hercegovini a, zaista trebaju, nakon mm. ovoliko 20 i više godina, strani mentori u liku o, i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i stranih tužilaca. Imamo li mi kadrova u ovoj zemlji da, da mogu ka, da rade i Ustavnom sudu? Bez obzira sada što da. nam Ustav ne dozvoljava ovo što ste vi rekli, ali tako? Ali možemo li se mi malo oslonti na naše, na domaće? Povidite pa da smo se oslonili. Tako da imate sudje Ustavnog suda koji dolaze iz SNSD-a, imate sudje Ustavnog suda koji dolaze iz SDA. Dok god je takva situacija, ja ne vjerujem da se možemo osloniti. Evo pa imamo, možemo, možete to izmijeniti kroz prijedlog zakona? Pa možemo izmijeniti, ali uh -huh. na drugi način, ne na taj način, jer sada jednostavno nije vrijeme pravo. Uh -huh. Kada govorite o HR-u, znate i sami koji su uslovi treba ispuniti da bi došlo do gašenja OHR-a, mada iskreno i moje lično viđenje je da OHR ne igra nikakvu ulogu, jer ovdje je pik taj koji radi sve, uh -huh. Tako da ja ne znam ko je vidio Valentina Icka zadnjih mjeseci ili šta Aha. on čim se obavio u Pa ovdavio, i nismo Bosnavec. pravo da vam pa E ja, dobro, da li u, u bosansko-hercegovačkoj politici probalodavaju isključivo lični i kolektivni interesi, mm -mm. a ne interesi građana? To definitivno. Interesi građana su u prvom planu samo u predzbornim mm -hmm. kampanjama ono što vidimo nakon predzbornih kampanja je totalno drugačija slika. Imamo interese lidera političkih stranaka, interesnih grupacija oko lidera i na kraj krajeva imamo etičke interese koji, pored svega što pokušavamo i na početku da ekonomiju stavimo u prvi plan, da stavimo razvitak zemlje i kroz entite, kantone, kroz svaki dio, opet na kraju prevladava i taj mm -hmm. nacionalni interes, prevlada i taj interes interesnih mm -hmm. grupa, mm -hmm. lidera političkih stranaka, tako Te da... Te interesne grupe su nekako najinteresantnije. Pa uvijek su one interesantne. Mm -hmm. Al to je DF da. znao od ranije. Na da. to ste ukazivali. Zašto ste ulazili u, u federalnu vlast? Mm -hmm. Upravo ste znali, govorili ste to, da su imenovanje stranačkih direktora u upravima, javnim preduzećima, politička praksa. Mm -hmm. Znate, eto, sad ćete reći da se to ne može promijeniti. Zašto su ulazili u federalnu može se ja sam Ja nikada nisam, uvijek sam bio kričar svoje vlastite stranke, mm -hmm. mislim, odluka, imate svoje mm -hmm. mišljenje sa kojim o, se ne slažete. I to je tako mm -hmm. jednostavno. Ono što smo mi dobili na izborima, to je preko 160.000 glasova, je nešto što nas obavezuje. Fino je pričati zašto izlazite na izbore. Da li na, izlaz, na izbore izlazite da bili opozicija ili da bili u vlast, da bi kroz vlast pokušali nešto promijeniti. I to je ono što nas je vodilo. I to je ono što smo dogovarali i u svim pregovorima koje smo imali i sa Strankom demokratske akcije, sa savezom za promjene i sa HDZ-om koji nikada nije potpisao ni taj papir na državnom nivou koji smo imali. Vodilo nas je prema tome da možemo učiniti nešto, da možemo poboljšati ta jedan dio. Ono što su naši ciljevi, naš stranački ciljevi što smo svima predočili uvijek je naš euroatlanski put. Prije svega tu je put ka NATO-u. To je ono što je nas zanimalo. Kada se radi o knjiženju vojne imovine i to je ono što je počelo i što se radi. Evropska unija je nešto drugo. To je priča u kojoj ćemo mi još puno morati pričati i puno raditi. Ali jednostavno, mišljenje, ono na čemu se temelji i naš program kada se, kada se radi o vanjskoj policiji Bosne i Hercegovine, da će NATO donijeti sigurnost ovdje. Da će na neki način i građani, da će doći do probijanja te određene blokade mentalne stalnog prijećenja sukovima, stalnog prijećenja ugroženostima jednih od drugih, jednih od trećih, drugih od trećih, znači ovi četvrti koji su svedeni na manjine maltene. Tako da mora doći do nekog pozitivnog pomaka jednostavno da bi ukinuli te blokade koje očigledno postoje i kod građana Bosne i Hercegovine. Nema tu priče nikakve razlika ni u Entetima, ni u Federaciji, ni u Republike Srpskoj. Svi su kada dođe odsudni moment ili kada dođe opet priča, vraćamo se na ovu priču izbornih kampanja, opet dolazi do plašenja, nerealnog plašenja građana Bosne i Hercegovine odcepljenjima, preustrojima, sukobima, bježanjima i onda sve svede na to. I jednostavno ne možete imati ni realan rezultat svega što želite da uradite i to je ono što je nas vodilo. U svemu tome što smo radili i u pregovaračkom procesu i u svemu dalje u dokumentima koji smo potpisali od kantonalnih nivoa pa do državnog nivoa, mi smo vidjeli da postoje neke određene i nove, novi vjetrovi recimo koji dolaze iz Republike Srpske, koji dolaze iz federacije i da postoji Koji nešto novi vjetrovi molimo se nam otkrite. Pa paste postoje ljudi koji su i u Republici Srpskoj na prvo mjesto stavljali ekonomiju, bolji život građana Bosne i Hercegovine. Kompletne Bosne i Hercegovine, ne pričamo samo o entitetu. Koliko god neko htio ili ne htio i Bosna i Federacija Bosne i Hercegovine i dio Bosne i Hercegovine, isto kao što je to i Republika Srpska. I nema boljeg života bez poboljšanja ni u Federaciji ni u Republici Srpskoj. Ja bih volio da češće viđamo, evo realno ako pričamo, da viđamo sastanke federa entitetskih vlada, entitetskih vlada sa kantinalnim uh, vladama, da vidimo neko to u saglašavanje, pogotovo na onom dijelu teritorija gdje se dodiruju i federacija i Republika Srpska. Sami znamo da je to najkritičniji dio i da tu ljudi najgore žive i ne može jednostavno doći do poboljšanja ukoliko nema saradnje. Trebamo prestati plašiti ljude sa sukodma trebamo prestati provocirati sukove, političari, mislim evo i na sebe, jer niko ovdje neće živjeti van Bosne i Hercegovine. Nije moguće jednostavno, takva je situacija. A što im je onda u interesu, ako nije to Pa u interesu je održavanje ličnih imperija. Aha. Ako ćemo se vratiti na to, ličnih imperija onoga što stekli za deset, neki pet, neki deset, neki dvacet godina, jer su vidjeli jednostavno da se u Bosni i Hercegovini najbolje zarađuje ukoliko plašite građane Bosne i Hercegovine. I tu je taj problem. Mi smo opet da se vratim na to pitanje, šta nam se ponukalo da uđemo u vlast. O tome su odlučili organi stranke. Imali smo realne i otvorene pregovore i pričali smo o svemu i o zakonima koje treba mijenjati na svim nivoima, šta je potrebno. Sada vam ne pričam oko tog dijela vanjske politike Bosne i Hercegovine, oko propisa koji će poboljšati na državno-antitenskim nivoima ekonomski život u Bosni i Hercegovini oko reforme javne uprave na svim nivoima krenuvši od državne reforme na državnom nivou pa do kantona znači jer je definitivno tu potrebno izvršiti te kakve rezove jer imate evo samo na državnom nivou imate 75, 76 državnih institucija u kojima je zaposleno preko 23.000 osoba Ali imamo na, i najevu o novih agencija i tako imate, dalje. Imate, a još uvijek, iako evo ja se opet vraćam na ekspoziju gospodina Zvizića koji sam naveo da će uraditi jednu analizu učinkovitosti i opravdanosti postojanja određene agencija, ureda, institucija, međutim to još nikada nismo vidjeli. Imamo povećanje zapošljavanja i planirano za u godinu. Imamo, mislim, ono što me također frapiralo je podatak da su isplaćene stimulacije u svim prošloj godini, na kraju prošle godine ispla, isplaćene stimulacije u svim skoro državnim institucijama. U 51. institucije su isplaćene stimulacije u iznosu od skoro 1 milion konvertibilnih maraka. Vi čitao vrijeme pričate o štednji, o reformi, o rezojima. Vi na kraju godine novac koji postoji, koji je ostao, vi isplaćate u ta u tu svrhu. A govorite o smanjenjima penzija. Normal, normalno. Uh -huh. I to. Ja razumijem da postoje ljudi kojima je treba dati je, znači, nagradu za njihov rad, ali ne smatram da je to u pojednim ministarstvima svaki zaposlenik, okay. ni najmanje, u pojedinim agencijama svaki zaposlenik. Smatram da postoji, to sam već i ranije rekao, pogotovo kada se tiče sigurnostnog sektora u Bosni i Hercegovini, u agencijama koje se bave provođenjem zakona na državnom nivou. I opet to ponavljam, da tim ljudima se moraju povećati plate. Jer imate ogroman nesklad, znači u platama ljudi koji rade u Državnoj agenciji za istrage i zaštitu, u Direkciji za koordinaciju policijskih tijela, totalno imate plate koje su manje i do 50% za isti čin koju platu ima, u, na primjer, u kanton Sarajevo, u Federaciji Bosne i mm -hmm. Hercegovine. Tako da sti ljudi zakinuti, njima je u redu dati te naknade, poboljšati rade u smjenama, mm -hmm. rade je odgovoran posao. Ali davanje u agencijama raznim drugim, agenciji za bilje, sad uzmanj kao primjer, mm -hmm. ministarstvu, vanjske trgovine, ministarstvo prometa i komunikacije, bez ikakvog opravdanja kome ste dali taj novac, za koji to rad, samo da bi potrošili taj novac, je krajnje neodgovorno prema ovoj državi, prema ovoj uh -huh. građani. I gdje onda zapelo gospodine Beširović? Kod nas. S tim količnim partnerima? Pa, na, pa tu je jednostavno i tu pitanje. Imate Dragana Čovića, zapelo je u federaciji, nije to neka velika tajna. Ono što se radilo na državnom nivou što radio ministar Slavko Matanović je izvanredno prihvaća i u Republici Srpskoj. Znači imamo teme koje su fenomenalno urađene. Ali zapelo je u federaciji Bosne i Hercegovine u federalnoj vladi i sa onim što je radio Bakir Zedbegović lično tu, ne ni federalna vlada, toliko sa Draganom Čovićem opet dijeljenje firmi na nacionalne firme, ove koje su u Hercegovini. U... Znači opet na postavljanje opet i postavljanje funkcije. Tih. E kad, interesantno mi je, kada sam se priželjala za ovu emisiju, pa sam čitala neke uh -huh. vaše brojne izjave na, na sve ove teme, često spominjete a, takozvani Sarajevsko politički krug. Da. Ko čini taj krug? Je li to upravo... Pa pričamo liderma liderima političkih uh -huh. stranaka. To je, ja ću opet ponoviti rado i drago mi je kad me neko pita o tome. Svaki interes se na kraju završava na Sarajevskom političkom krugu. Ja ću opet pričati o gradu iz kojeg dolazim. Pričat ću o Tuzli. I uvijek uzmam za primjer elektroprivredu Bosne i Hercegovine i ono što čini na primjer koncern elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Vi imate centralu elektroprivrede Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Imate, iako ne imate nikakav ni proizvodni, ni distributivni, nikakav kapacitet, imate centralu tu. I ono što dolazi od ubiranja poreza od plaćanja svih, znači, to ide u Sarajevo, to završava u Sarajevskom kantonu. A imate Tuzlu, imate, ne samo Tuzlu, imate Zeničko-Dobojski kanton, imate Zenicu, imate evo, Kakanj, ima taj dio u kojem se nalazi kompletni potencijal Tuzla, u kojem, znači, jednostavno termoelektrana Tuzla je ovako realno da pričamo, proizvodi 45% energije u Bosni i Hercegovini. I vi imate nekoga ko vam dođe iz Sarajeva i kaže, evo sad, određuje šta će do 500 maraka, čini se, direktor termoelektrane Tuzla smije neki trošak odobriti. Dobre. Sve preko 500 maraka ide iz Sarajeva. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine godišnje uradi javni nabavki u visini od skoro milijardu i po konvertibilnih maraka. Od tih milijardu i po konvertibilnih maraka, skoro 500 miliona konvertibilnih maraka se uradi bez objave tendera. Znači, pogodbom mm -hmm. na I to se sve završava u Sarajevskom krugu. Koliko uh -huh. god to ne bi bol, volio čuti, ne znam, bilo ko od lidera političkih uh -huh. stranaka, ali kada dođe u pitanje to, onda imamo drugu priču. Evo imamo, vidite i sami šta se događa u parlamentu Federacije oko preraspodijele novca, znači od PDV-a. Ne postoji, imate situaciju da jedan građan Sarajeva vrijedi duplo više od građana Tuzli. I bilo je neki priča, komunikacija o tome da se uradi i tu i pre raspodjela da se promijeni taj zakon, međutim i oni u pojedinim strankama i oni koji dolaze sa područja Tuzlanskog kantona, prvim smo mislili na ljude u stranci demokratske akcije, su i tu preko noći promijenili mišljenje zato što su dobili nalog svojih centrala. Uh -huh. Tu je njihov problem, mislim, ako on tako razmišlja. Uh -huh. A da li je gospodin Dragan Čović, lider HDZ-a, Da li on promijenio svoje mišljenje? On je uložio, čini mi se, veliki napor u stvaranju ove koalicije SDA i SBB-a. A, SDA i SBB-a, mislim se da je prvu koaliciju. Pa nama se stekao takav dojem jer je bilo inicijativa, sve su inicijative išle gospodina Dragana Čovića. Pa ne, očigledno da se čovića. sve događalo sa Draganom Čovićem. Mm -hmm. Da je Dragan Čović vidio ugrožen ne radi se Da li se on tu. vidio neprijatelja ja o to što da spitam u demokratskoj fronti? Ne radi se o neprijatelju, radi se o nekome ko ima načela iskrenosti, ko zastupa sve građane Bosne i Hercegovine. Vi ne možete pričati o jednakopravnosti hrvatskog naroda i praviti vilu od 5 miliona konvertibilnih maraka, a pritam je spozivati da imate samo platu, ne znam, zastupnika, evo člana predsjedništva sada, trošiti budžetske novce na ovakav način. Evo, vidjeli smo zadnji primjer kupovine službenog automobila, iako postoji uredba vijeća ministara, znači koja je ta cifra maksimalna koja se može izdvojiti za članove predsjedništva i to je prekršeno, ali niko ne reaguje. On se vidio jednostavno ugroženim od strane DF-a, meni je drago da je to tako, jer je DF pokušao da razbije tu nacionalnu matricu u federaciji, isto kao što je pokušao da razbije tu matricu na državnom nivou, jer je HDZ postavljanjem gospodina Slavka Matanovića, koji je Hrvat, koji dolazi iz reda Hrvatskog naroda, Dragan Čuović nije imao mogućnost blokiranja procesa u vijeću ministara. To je ono što ćemo mi sada vidjeti, ukoliko dođe do imenovanja ministra, prometa i komunikacija, koji ne bude, neko god uh -huh. da bude sada, ali vidjet ćete određene blokade i na državnom nivou, jer uh -huh. je nije bilo moguće. Sad sa stalno spominjemo kriminal i korupciju. No. A, pred izbore svi smo slušali o toj borbi o kriminalu i korupciji. Formiraju se agencije za borbu protiv kriminala i korupcije. A evo sada i kad, mislim, to, to nije to ni nije, nije javna tajna da svaki političar koji je na vlasti već duže iz godina, u, u, pa i koji nije na vlasti, ovaj u, ovaj, u Bosni i Hercegovini, ima kuće, ima stanove, ima nakretnine i, i tako dalje. Kako hoćemo? Znači, onako objasnim tu taj model tajni građanima Očekujem, Bosne i Hercegovine film, koji jedva preživljavaju, ali plate, iako su velike, ne no. mogu biti dovodne za tako nešto. Nemoguće je. Jel to ironija u našem društvu? Mi govorimo o borbi protiv kriminala i korupcije. Naravno, kada to čujete iz usta tih ljudi da su puna im usta i borbe protiv kriminala korupcije, ali trebalo bi krenuti sami od sebe prvi pa da vidimo na koji način. Ja opet kaže, predložiti promjenu zakona i jednostavno policar da dokaže odakle... Ko će predložiti taj zakon? Pa, možemo ga predložiti. Hoćete Uvijek. ga predložiti? Zašto da ne? Mm -hmm. Gospodine Bećirović, imamo blok reklama pa se ponovno vraćamo u sluđu. Ili kamata unaprijed. I nama bi to dobro bilo. Dobro zvuči. Kao filharmonija. Zašto je stao spot? A, da, pa u toku je velika nagradna igra u kojoj možete osvojiti novi Renault Clio. Pusti dalje spot. Štedi jer vredi. Nova banka za dobra, nova vremena. hotel Dani Spale, na pola puta od Sarajeva do Jahorine. Sobe, apartmani, sale za seminare, poslovne sastanke i svečanosti. Mjesto za dobro raspoloženje uz prvoklasnu hranu i piće. Hotel Dani Spale. Dobro nam došli! u drugom dijelu emisije Lice i nacije moj vaš večerašnji gospodin Damir Bećirović, šef kluba poslanika Demokratske fronte u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Uh, Gospodine Bećiroviću, uh, da li je Demokratska fronta imala svojih grešaka u čitavoj ovoj političkoj priči formiranja vlasti, izlaska iz vlasti, u kadrovskim rješenjima, da tako kažemo, ili stranačkom članstvu? Koliko ste svjesni toga? A to je pitanje koliko je ko svjestan toga. Ja sam svjestan onoga za što mislim i što sam javno rekao da su postojale određene greške u demokratskoj fronti, pogotovo što se tiče određenih kadroviranja i primanja određenih ljudi, ali evo, takav je bio moment na tada. Vidjet ćemo. Uh -huh. Nadam se da smo naučili iz naših grešaka. Mislite, demokratska fronta nakon onoga što, što se desilo prije dva mjeseca, otprilike, ali tako, i napuštanja, odnosno, da ne kažem tako, izbacivanja iz demokratske fronte, da možda neće da je stabilna. Evo tako moram reći, jer pred nama su lokalni izbori. Demokratska fronta naravno da je stabilna. Evo sada imamo novog generalnog sekretara koji je totalno drugačiji tip čovjek koji može puno uraditi. Imamo stranku koja, iz koje vidimo čim niste u vlasti ili neke druge uh -huh. situacije, odlazi određen broj ljudi što je Jasno, meni pokazati. lično drago. Ja sam uh pokazatelj. -huh. Ja nisam imao problema, na primjer, kada evo, pričate o ljudima koji su na neki način odstranjeni iz Demokratske fronte, uh -huh. gospodin Suljagić, gospodinu Bajroviću. Ja sam jedini član na predsjedništvu Demokratske fronte koji je glasao protiv toga na predsjedništvu uh -huh. Demokratske fronte je da gospodin Suljagić bude naš kandidat za člana predsjedništva. Jer jednostavno, po mojom mišljenju i po onome što znam iz ranijih kampanja, taj čovjek se nije uklapao ni ono što je bio DF, ni ono što DF treba da bude ali evo, prevagla je većina, ja sam to upoštovao i radio sam i u kampanji sve što je bilo potrebno da bi ostvario što bolji rezultat, ali vidjeli smo gdje je to otišlo. Također, mišljenja sam i da je postavljanje gospodina Bajrovića na mjesto ministra energetike, industrije i rudarstva bio potpuni promašaj, jer dovedete čovjeka koji nema nikakve dodirne tačke s tim, umjesto da dovedete nekoga ko dolazi iz tog sektora, ko se bavi tim, ko zna koji su to problemi, i znalo smo da će biti tu, da će se vrati sve na ta politička trvenja, recimo, koje je jači u toj federalnoj vladi, da li Reu Bajerović ili Elio Šačan Para i na tome se jednostavno izabršilo. Uvijek se svodi na, na ista imena, gospodine Bećiroviću. Od prilike. A, da li ćemo očekivati, možemo očekivati jednjenja SDP-a, Demokratske fronte, zajednički nasup na lokalnim izborima? Ja vam mogu reći moje mišljenje i ono kako ja zamišljam taj dio. Dobro. Nije problem nikakav ovaj. Što se tiče, ja nisam pobornik ujedinjenja sa SDP-om. Definitivno, Zašto? sa ovakvim SDP-om, a opet da objasnim. Normalno, o tome ću odvučiti i organi stranke koje imamo i glavni odbor i predsjedništvo stranke. Po mom mišljenju, SDP nije stranka koja se dekriminalizirala i u ovom procesu koji smo vidjeli izbora novog predsjednika i ovoga, već sam rekao to, da okosnicu SDP-a čine ljudi koji su više vremena za vrijeme svog mandata u federalnoj vladi proveli po raznim tužilaštvima nego na svom radnom mjestu. I pomen to nije otklon od one politike koju SDP je SDP imao od 2010. do 2014. Načinjene su ogromne greške. Znači imate stranku koja je trebala da bude vodilja procesa ujedinjenja ne samo u federaciji, ne pričamo o federaciji, nego i u Bosni i Hercegovini. Međutim, dobili ste stranku koju je 2010. isplivali neki ljudi koji dodirne tačke s SDP-om nisu imali, poput direktora autocesta, elektroprivrede i ovo, koji su bili lični asistenti, još da već znam, predsjednika Lagunđe, tadašnjeg predsjednika SDP-a. I to je bio ogroman problem. Nije poslušana baza SDP-a, znači koja je sastavljena od predobri ljudi, znači ljudi koji rade godinama, koji nose tu ideju, koji su bili izloženi šikanjiranjima, ne znam čemu sve ne, Jer jednostavno žao mi je što su ovi ljudi koji sada vode uništili ideju socijaldemokratije u Federaciji Bosne i Hercegovine kroz SDP. Ja smatram da DF, Demokratska fronta, treba da bude noslac tog procesa i noslac ponovnog etabliranja ideje socijaldemokratije u, u Bosni i Hercegovini, a prvenstveno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Imali smo svoje greške, pokušavamo, ispravljamo ih. Želimo da imamo ljude koji će misliti na građane, na Bosnu i Hercegovinu, uh -huh. ne na lični interes. Ali što se tiče ujedinjenja sa SDP-om, jednostavno nije vrijeme sada. Uh -huh. Ako to drugačije odluče organi, normalno. O tome mi se raspraviti, repostavljam, na organima stranke. Pa ja, ja mislim da postoji, normalno, postoji prvo strateška procena određena koje su uh to -huh. sredine gdje mi možemo nastupiti zajedno sa SDP-om. Ja tu ne pričam o ujedinjenju sa SDP-om eventualno izlazak nastup. kroz zajednički nastup, zajedničke liste, podržavanje jednog kandidata, to je nešto drugo. Normalno opet u zavisnost ko su ti kandidati. Ja to podržavam definitivno. Jer ono što znam, opet vraćamo se na Tuzlu. Znam da je dogovor bio u koalicijalnom sporazumu njihovom u Tuzli da će dati SDA i SBB dati zajedničkog kandidata između ostalog i za gradnačelnika Tuzle. Po meni jedino zajednički nastup, neka vrsta zajedničkog nastupa u Tuzli može učiti mm -hmm. uspjeh i za DF i za SDP. Gdje ste zadovoljni radnog gospodina Dunovića? Bilo je ono po periodu kad je bio izlazak iz vlasti priča takako. da gospodin Dunović treba da ode sa te pozicije i tako dalje. Nem mislim od strane demokratske fronte, nego od SDA i drugih. I tekako, gospodin Dunović se pokazao opet koliko god to drugi pričali, misli kao faktor stabilizacije. Vidjeli smo i na sastanku koji je održan, kojeg je sazvao predsjednik Ivanć, koji je bio u Istočnom Sarajevu prije desetak da dana, da je na neki način gospodin Dunović afirmsan i od strane zajednice Srba koje živi u federaciji, pogotovo u Mostaru, i da je on taj čovjek koji na neki način artikulira interese građana srpske nacionalnosti u federaciji. Mišljenja sam da radi vrlo dobro posao, da može raditi, da ima očigledno potencijal i da pomaže definitivno u stabilizaciji odnosa. Koliko to god izgledalo drugačije i uh -huh. gospodinu Čavari i drugima, ja mislim da pomaže u stabilizaciji je, odnosa je, u federaciji. Ja znam koji je problem, ako ćete me iskreno pitati, gospodinu Čavari. Problem gospodinu Čavar su imenovanja, jer je jednostavno ne dobija saglasnost za određene imenovanja za koja je potrebna i od podprijesnika federacije i ništa nema drugo u vezi. Ali a, a, kada govorimo o tim pozicijama i popunjavanja a, a pozicija po toj nacionalnoj osnovi, a, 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 nekako se spekulisalo i tih dana kada je bilo postavljenje ko, praktično se tako govorilo, ko ima Srbina za tu poziciju, ako izuzmemo moj SNSD koji ga nije ali, ovaj, u tom trenutku mogu da da tog ok potpredsjednika. Tada se je govorilo o raznim imenima. Praktično to je izgledalo kao da se hvataju Srbi na ulici, ovaj, da se no, postavi na mjesto. U fronti nije. Mi smo pokazali Dobro. sa imenovanjem ministara, znači od kantonalnih vlada, mm -hmm. entitetske vlade, da imenovanja potpredsjednika, Mi jednostavno ne imamo taj problem. Imamo normalno većina naših članova, vas građani koji dolaze iz reda bošnjačkog naroda, uh -huh. ali imamo veliki broj ljudi koji dolaze iz drugih naroda i koji se ne izjašava uh -huh. kao ni jedan konstitivni naroda. Uh -huh. I mi ne imamo taj problem. <laughs> A koji je vaš stav, gospodine Bećiroviću, kada je riječ o ovoj predaj aplikacije Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, najavljena je za 15. februara, to je trebao biti kraj januara, sada je prolongiran, pro prolongiran za 15. Da li se može govoriti o kredibilnoj aplikaciji? To što rade gospodin Zvetbegović i gospodin Čović je prije svega ismijavanje države Bosne i Hercegovine. Sami smo imali, smo, evo ja lično imao sam kontakte... Spomnijete gospodina Ivanića. Pa gospodin Ivanić pa se tu malo mudro drži uh -huh. sa strane, jer jednostavno gospodin Čović ništa se nije dogodilo u njegovom mandatu. Uh -huh. Njemu mandat uh -huh. sada ovaj prvi, znači prvih osam mjeseci ističe u martu, ništa se nije dogodilo spektakularno za vrijeme tog njegovog mandata i on jednostavno želi nešto, mora nešto da uradi, pa čak da je to i nasil. Vidjet, evo, ima posjet u Hrvatsku i danas, koliko vidim, ali mi smo i u decembru dobijali, si, mislim, u razgovorima koje imamo sa predstavnicima Europske unije, Europske komisije u Bosni i Hercegovini, rečeno nam je, evo, iskreno sada, da ukoliko se ne preda do kraja godine aplikacija, da je ne treba predavati prvih šest mjeseci 2016. godine. Jednostavno zato što je došlo do presjedanja, promijenio s 1. januara, imamo novog presjedatelja Europske unije i rečeno je da Bosna i Hercegovina nije ispunila uslove. Dok je Luksemburg bio predsjedavajući, bilo je određenih naznaka da bi mogli predati, da bi se uvrsla na dnevni red, ali nakon 31. decembra to više nije bilo moguće. I sada vidimo ne samo signale, vidimo otvorene izjave iz Evropske unije, od dužnostnika Evropske unije, Evropske komisije, da nije vrijeme za predaju aplikacije Bosne i Hercegovine, jer jednostavno ta aplikacija nije kredibilna. Vi imate uslove koji su vam navedeni, jednostavno niste ispunili ništa od tih uslova. A koje su posljedice sad toga ako mi ne predamo kredibilnu aplikaciju? To interesuje građane Bosne i Hercegovine. Pa posljedice su da opet omalovažavate građane Bosne i Hercegovine, omalovažavate zakonodavne izvršne vlasti. I da kažemo, mi smo podnijeli aplikaciju, a ta aplikacija a ta će da stoji A ta aplikacija će da, stoji, da bude sklonjena, da stoji i neće biti stavljena na dnevni red i imat ćete situaciju da ćete se vi morati pravdati kasnije kada ni gospodin Čović, ni gospodin Izetbilovićić ne budu tu, zašto ste to uradili bez toga da imate kredibilnu aplikaciju. To što neko vidi lični interes i svoju ličnu promociju, što je to u ovom slučaju gospodin Čović, jer ništa drugo nije ni uradio, i predajom ovakve nekredibilne aplikacije, vrijeđanje svih, krenimo prvo od institucija Bosne i Hercegovine, pa onda do građana Bosne i Hercegovine. Jer jednostavno nije vrijeme, nismo ispunili uslove, nije ispunjeno skoro ništa ni iz reformske agende i ne postoje dobre rezultati o kojima pričaju koji je, i gospodin Koji rezultati mi imamo, mi imamo popisano ništa iz 2013. godine, godine sto... nije objavljeno. Normal, nije objavljeno jer se ne mogu dogovoriti o temu. Ne, ne samo to. Pričaju o ispunjenju uslova iz reformske agende. Jedino što je urađeno osvajanje zakona rada za koji ćemo tek vidjeti kakve će imati posljedice i u entitetu Republika Srpska i entitetu Federacija. Ništa drugo nije urađeno. Vi imate jedina strategija koja je bila potrebna, ne, koja je bila jedan od uslova, to je ono što je uradio ministar Slavko Matanović. Strategija transporta koja je urađena, koja je donesena nakon osam godina u parlamentu Bosne i Hercegovine. Ništa drugo mi nemamo. Nemate zakon o gasu, niste ispunili uvjete evropske. Kad govorimo o ovim stvarima koje se ne vide, ne pričajmo o krupnim. Da. Jednostavno, nigdje ne postoji nikakav pomak koji se tiče niti reformske agende, a izuzmimo i taj dio, nije onoga što je dogovarano, evo, od svih koji predstavljamo zapošljavanje, ovako, onako. Mm -hmm. Gospodin Bakir Zedbjegović priča o zapošljavanjima. On čitao vrijeme ne, ne imamo razdvojeno, znači, zapošljavanje u realnom sektoru i u javnom sektoru. Ono gdje imamo zapošljavanje većeg broja ljudi, to je javni sektor. Imamo konstantno opadanje ljudi, zaposlenih ljudi u realnom sektoru i to je ogroman problem. Znači ljudi pričaju bajke i priče koje su neosnovane. To se vidi i ovo što gospodin Čović radi je krajnje neozbilno. Ali krenulo se optimistično, do duše nije urađeno ništa, ali krenulo se optimistično. Međutim imali smo takvu sliku koju smo pružali iz Bosne i Hercegovine, da a, naravno ako je Brisel sve to gledao, da naravno ovaj, može donese su takav kakav će donijeti. A, imali smo napad premijera jedne države u, u našoj zemlji. A, imali smo a, b, teroristički napad u, u Rajlovcu i tako dalje. To je nešto... U I u Zvorniku, naravno. A, imali smo te polemike oko rezolucije genocida u Srebrenici i tako dalje i tako dalje. Koliko se mi danas zaista borimo po ovom pitanju bezbjednosti u Bosni i Hercegovini, kada govorimo o terorističkim napadima i tako dalje. Imamo izjave i Meluda Jašarevića posle svega onoga što je uradio. Koliko smo mi kao država spremni? Sedam dana nakon Parize desilo nam se Sahrajevo-Rajlovac. Pa definitivno nismo spremni. Nijedna država nije dovoljno spremna da se odbrani od terorističkih napada. To smo vidjeli, evo i Francuska koja ima jednu od najjačih tajnih službi na svijetu. Da li Francuska se zna koji je odgovor za tako nešto? Mi imamo takav složen sistem kada se desi tako pa, normalno, nešto, ko prebacuje odgovornost i kaže ja nisam nadložen, pa, ja nisam odgovoran Zato odgovorn. što kad počnete pričati o priču o jedinstvenom sistemu sigurnosti na nivou Bosne i Hercegovine, Vi odmah imate kontru iz Republike Srpske da se radi o centralizaciji, o prenošenju nadležnosti. Mislim, to nije način na koji si, ćemo graditi sistem. Republika Srpska, recimo, samo u tom trenutku kada je bio napad u Rajlovcu, Republika Srpska nije, nije mogla da reaguje, nije nemate te nadležnosti. No. Sipa nije reagovala, uh, nije imala nadležnost da reaguje do onog trenutka kad tužlaštvo no, nije reklo da se radi o terorističkom o terorizmu. No. U drugim demokratskim zemljama to je povizano i regulisano. Znači, veći teroristički napad se mogao desiti. Dobro, ovdje smo vidjeli reakciju u Federalne uprave policije, ono koja također ima određenje nadležnost je to u pitanju ali ovdje nemamo, nemamo sistem koji je uvezan. Ja pokušavam stalno kada pričam, ne znam, sa ljudima nebitno, koji dolaze iz tog sektora, pustite na stranu sve političke razmirce, pustite sve evo, nacionalne razmirce. Kada se govori o sektoru sigurnosti, vi morate imati uvezan i koordiniran sistem. Mi to sada nemamo. Mi pokušavamo da uradimo nešto. Mi moramo imati, imamo ovu udarnu grupu za terorizam, znači, ali to nije to što nam treba. Nama treba određeno nacionalno vijeće, znači za sigurnost ili slična stvar, gdje ćete imati predsjedavajućeg vijeća ministara, gdje ćete imati premijere entitetskih vlada, gdje ćete imati glavnog državnog tužitelja, gdje ćete imati direktore svih sigurnosnih agencija na e, državnom, na entitetskim nivoima. Znači, ljudi koji će razmenjivati informacije na dnevnoj bazi. Ja znam lično, jer imam, njim znam puno ljudi koji radi u tom sektoru, da postoji spremnost ljudi da radi, nebitno iz koje agencije dolaze, da postoje ljudi koji rade taj posao i koji razmenjuju informacije. Ali jednostavno, ako vi nemate to na državnom nivou, ako vi to nemate propisano, ko je tu nadležan, kako je nadležan, šta je nadležnost, koga, onda ne možete ni očekivati da vi preduprijedite mm -hmm. terorističke napade. Pogotovo u zemlji koja je kao Bosna i Hercegovina. Sami znamo da imamo priliv ljudi, imamo, znamo tačno i koliki je taj broj ljudi koji su bili na stranim ratištima. Imate grupe koje su odranije poznate i našim sigurnostnim agencijama koje su terorički nastrojene u najmanju ruku, A, da tako kažem. A stiče se utisak kažem. da opet ne radi svoj posao? Ali, rade. Agencije pokušavaju da rade svoj posao na državnom nivou. Ja vidim, vjerujte mi, definitivno kvalitativan napredak koji radi i gospodin perca Selanić. Znači, ta agencija radi svoj posao. Međutim, niko ne razmišlja šta će se dogoditi, jer u toj agenciji, koliko znam, sada odlaze u penziju pet ili šest ljudi sa rukovodnih pozicija. Na koji način će to biti popunjeno? Ko su ljudi koji treba da preuzme taj gospodin posao? gospodin Ja s nadam da neće, jer imate ovdje situaciju opet činovanja, bar na neki uh -huh. način, mada i to nepravedno pomeni, jer treba agencije te otvrti i stručnjacima iz druge oblasti koji nemaju činove, kao na primjer tužiteljima i sudijama. Ne vidim uh -huh. razlog zašto oni ne mogli raditi taj posao. Smo, pri kraju smo emisije, a moramo se dotaći malo i zdravstva u ovoj zemlji. O, veliku m, medijsku priču upravo je u baru Sarajevu o, dovela priča oko spanja opšte bolnice Abdullah Nakar sa Univerzitetskim kliničkim centrom u Sarajevu, imenovanjima ponovo i tako dalje. Poklašćam pa, primjer onoga što smo pričali ranije, o, o kojim interesima se radi. Ovdje se radi očigledno o interesu samo jednog čovjeka ili jedne porodice, ništa drugo spajanje te dvije bolnice. Vidjeli ste šta kažu Sarajlije, koji su puno pozvanije od mene, da pričaju o tome. Ali samo imenovanje, evo ja mogu reći da sam ja na mjestu presnika iz Edbegovića, nikad uradio, ne bi uradio nešto slično. Ako već ima te afinitete, neka onda radi to na drugi ali, ali način. Mi stalno pričamo o tome, postoje li neki mehanizmi na koji se može reagovati, tako mislim? Pa ovdje ne može postoji. Može izaći neki ste... demokratski front, SDP-a, SBB-a pa, i tako dalje, možemo sam, pričati. Postoji li mehanizmi? Um, Pa mehanizmi ne postoje. Uh -huh. Na taj način ne postoje. Jer imate zaokružen sistem koji to podržava i to vam Tako je uspak. Pa to, to vam je najveći uspak koji je Fahrudin Radončić i radio uh -huh. Bakir i Zadbegović. I zbog toga se toliko i drže ove koalicije. I zbog toga i Bakir i Zadbegović toliko drži uh -huh. do gospodina Radončića. Dobro. A za kraj spomnite ovaj, često tu uslu u kojoj živite. Kako ta funkcioniše kantona vlada nakon izlaska ministara Demokratske fronte Pa kantonalna vlada ne radi samo o ministrima demokratske fronti, Ta vlada ne funkcioniše i godinama. Mislim, ona funkcioniše i na papiru. Ali to je vlada koju sastavlja u osnovi, koja se na kraju svede samo na sastavljanju od strane osuđenog kriminalca. Govorimo ovdje o gospodinu Kukiću koji je prijesnik kantonalnog odbora SDA u Tuzlanskom kantona i to su ljudi koji nemaju, znači koji se nalaze u vladi ispred SDA, koji nemaju svoje mišljenje, koji su dovedeni da provode njihove poteze, tako da je stanje katastrofalno. Ako ćete pitati tu zlake i one koji smiju da pričaju, jer imate opšti nepotizam, zapošljavanje ljudi, a ukrenit ćemo od Tuzlanskog kliničkog centra, na primjer, od gradne, pa da ne pričamo o drugim institucijama kantonalni, to je po meni nešto što nije viđeno u Bosni i Hercegovini. Ne postoji ni jedan kanton, ni, ni, ni jedna vlast ni na jednom nivou gdje se događaju takve stvari kao što se događaju u Tuzlanskom kantonu, koji je devastiran djelovanjem par ljudi koji nažalost dolaze iz Banovića koji je bio normalan grad nekada I opet nema ne mehanizme. Ne postoje mehanizmi kako ćete vi, kada žena tog čovjeka je predsjednica Svuda na primjer kako vi na taj način da reagujete. Či imate čovjeka koji je presuđen kriminalac koji je bio u zatvoru koji kontroluje sve poluge vlasti. I to nije to više nisu poluge koje su bitne samo za Tuzlanski kanton. Jednostavno od tog čovjeka je zavisla kompletna koalicija i na federalnom i na državnom nivou čovjek koji po meni ima kapacitet i da skine Bakira iz Edbegovića, ukoliko to bude želio. Ali, ali o, o, građani Tuzle, kažete, vide to i pa, žive pa, teško. Normalno Zašto onda kad izađu na izbore, evo pa sada evo, u oktiv... Pa evo na proteste, ili... vidjeli ste proteste. Da. Svi protest pročeli u Tuzli. Iz nekog iskrenog bijesa ljudi koji dolazi sa tuzlanskom kartona zbog svega što se događa. To se kasnije je pretvorilo u nešto drugo, po meni, da. u neke motivirane procese koje su događali u Sarajevu ili bilo gdje drugo, ali tu, to nije bilo to. Međutim, vi imate u Tuzlanskom kantonu kompletne strukture, krente od Ministarstva unutrašnjih poslova, od sudstva, od tužilaštva, gdje imate ljude koje je SDA postavljala, obučavala 20 godina i koji duguju čitav svoj život, kompletan svoj radni vijek duguju tim ljudima. I ti predmeti koji postoje i protiv, da ne pričam sad o svim komesarima, ministarstva unutrašnjih poslova, ministrima unutrašnjih poslova, da ne pričam o načelnicima sektora, znači jednostavno ne postoji čovjek koji je spreman u Tuzlanskom kantonu, a da radi u tužilaštvu ili sustvu Tuzlanskog kantona, da procesuira ljude koji su vezani s tim čovjekom i s tim kriminalom. Ne postoji. Ja se nadam da ćemo imati institucije evo, na državnom nivou koji će biti spremni da se uhvati u koštac s tim. Mm -hmm. Ja sad mogu pričati, mislim, satima o tom segmentu kompletnom, ali jednostavno Tuzlanski kanton je devastiran kanton zbog djelovanja tih ljudi. Ja vam ne mogu vam pričati sad kad vam pričao šta se sve događalo na pregovorima kada smo mi pregovarali s tim čovjek sa SDA. Znači, to su takve stvari koje slušate od Tuzli, od strane tog čovjeka, znači, koja je, znači, puste Tuzlu, šta je to, tu, to s dvije bare. Znači imate godinama stvaran sistem koji niko nije pokušao da se oduprije. Mi smo tu uspjeli na jedan način da evo, imali smo prvi put je neko osim SDA kontrolisalo Ministarstvo unutrašnjih poslova i odmah su započete određene radnje, hapšenja i zbog toga je došlo do, do pucanja koalicije. Gospodine Bečiroviću, a, kako sarađujete sa poslanicima a, u parlamentu iz Republike Srpske, Savjezom za promjene i SNSD-om? Pa vrlo dobro ovaj, za sada, pogotovo evo, mogu da što se tiče poslanika iz Savjeza za promjene, ali i iz SNSD-a. Imate uh -huh. gospodina Špirića koji je predsjedavić komisije u kojoj se nalazi im za nadzor nad osobom, tako da ljudi rade svoje posao. Imamo i neke zajedničke prijedloga još uvijek sa Savjezom za promjene, ali dogovaram koji se tiče zakona o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine, pa da će i to izaći, ali vrlo, uh -huh. uh -huh. vrlo dobro. Za kraj nema o, o, nekih nagove da je moglo biti do promjene doći nekih koalicija na državnom nivou. Spominjalo se to jednom trenutku kada je izašla Demokratska fronta, pa, kada to se spominjala kombinacija SBB-a, SNSD-a i tako no, dalje. Dobro, pomen to je još uvijek moguće. Uh -huh. Vidjet ćemo, ali nije moguće jedino da se DF rati u glasbu. Gospodine uh -huh. Pećirović, hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam licenacij. na pozivu još jednom. Pošli gledalci, hvala što ste večeras bili sa nama. Naravno, vidimo se ponovo za sedam dana. Hvala za pažnju i do gledanja.